Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite još jedno izdanje naše informativne emisije Sedmična hronika. Moje ime Ramo Abidović. S obzirom da se približavaju prvomajski praznici, kada će po običaju naši građani praznik rada provesti uz roštilj i pečenje, veterinari savjetuju gdje i kako nabaviti meso i kako biti siguran da je ono ispravno. Prije nekoliko dana obavljena je vakcinacija jagnjadi od 3 do 6 mjeseci protiv bruceloze, tako da se u narednih 90 dana ne preporučuje konzumiranje mesa od istih. Pa ono što je najbitnije je da svaka životinja mora biti obilježena. Znači da posjeduje svoj identifikacioni broj po kojoj će vlasnik moći da provjeri u ovlaštenim veterinarskim organizacijama koje su mjere koje su provedene nad tim životinjama. Znači svaka životinja treba da posjeduje prilikom klanja uvjerenje o zdravstvenom stanju koje je izdaje ovlaštena veterinarska organizacija. Znači, to uvjerenje se ne može izdati ako ta životinja nije, znači, prethodno obilježena na određenoj epizootiološkoj jedinici. Na jučer održanoj sjednici općinskog vijeća Kalesija nova većina zaključkom je tražila da načelnik Nedžad Džafić podnese ostavku na ovu funkciju, a da načelnik po ovlaštenju Ismet Mešić svakog dana sve potpisane odluke i rješenja dostavlja predsjedavajućem Muhamedu Aliću na kućnu adresu. Usvojena je i odluka o dodjeli priznanja, a medalja sa zlatnim grbom bit će dodijeljena Anelu Hadžiću iz Gornjih Petrovica, a plaketa sa zlatnim grbom općine Kalesija firmama ZUX 4, Prima Sofa i Damfas. Nevladina organizacija Centar za napredne studije iz Sarajeva u saradnji sa javnom ustanovom Bosanski kulturni centar Alija Izetbegović Kalesija održala je proteklih sedmica radionicu o projektnom menadžmentu, čija su ciljna grupa nezaposlene osobe visoko obrazovane sa područja naše općine. Radionica je jučer okončana podjelom certifikata učesnicima. Nevladina organizacija Centar za napredne studije iz Sarajeva u saradnji sa Bosanskim kulturnim centrom Alija Izetbegović Kalesija održala je radionicu o projektnom menadžmentu, čija su ciljna grupa nezaposlene, visoko obrazovane osobe sa područja općine Kalesija. Primjenom naučenog tokom ovog trodnevnog seminara, učesnici treninga imali su priliku za lični, društveni i organizacioni razvoj. Danas učesnicima koji su bili dio ove radionice i koji su svoje projekte priveli kraju dodijeljeni certifikati. Valdet Peštalić, predavač na ovoj radionici, zadovoljan je ishodom iste, te je najavio i novi seminare koji će se održati u budućem vremenu na području naše općine. Mi smo danas na trećem završnom danu ovog seminara. Nakon prva dva dana na kojem su učesnici učili o projekt managementu i o načinu pisanja predloga projekta u samoj Europskoj uniji, oni su imali tri sedmice da to kod kuće i urade. Danas smo imali priliku da analiziramo njihove projekte, da ukažemo što su to dobro uradili, što da eventualno trebaju da poprave ili dopune kako bi projekat kao takav mogao da ide prema donatorima. I također, evo danas oni uče tehnike fundraisinga, odnosno namicanje financijskih sredstava, na koji način će oni se osposobiti da namiču financijska sredstva za projekte koje su napisali. Također, njima će svima biti udaljeni direktori donatora i oni će prema misiji, prema ciljama donatora i onome što su teme njihovih projekata, aplicirati te svoje projekte koje, ako Bog da, treba u budućnosti da realiziraju. I također, danas će učiti temu monitoringa i evaluacije, znači na koji način će oni vršiti monitoring svojih projekata kada budu odobreni i na koji način će vršiti internu evaluaciju projekata, odnosno na koji će način oni procjenjivati da li su njihovi projekti ostvarili one zacrtane zadatke i ciljeve koje su oni definirali svojim projektima. Možda da je bilo jedna vrlo dobra interakcija između trenera i učesnika. Bila metodologija gdje su oni imali priliku da rade na konkretnim primjerima i vrlo su to dobro uradili. Ovdje imamo četiri grupe koje su napisale četiri projekta i još jedan projekt će biti naknadno dostavljen zato što danas učesnik nije mogao da učestvuje na ovom seminaru. Ono što je vrlo bitno napomenuti, to je isto da približavanje Europskoj uniji, odnosno kako idemo bilo koji korak prema Europskoj uniji, sve će se više pojavljivati određeni javni poziv, odnosno određeni grantovi za projekte koji će se moći implementirati po standardu Europske unije. Tako da ovo su zaista sada učesnici koji su spremni da apliciraju za takva sredstva i da naravno realiziraju korisne projekte koji će biti adekvatni potrebama, odnosno problema na području općine Kalesija.
Amela Hamzić je bečlor ekonomije, učesnica ovog seminara, kaže da imala želju da svoje znanje u ovoj oblasti dodatno obogati, što je, kako ona kaže, i uspjela. Projekat moje grupe jeste formiranje ličnog identiteta mladih i pravilno usmjeravanje. Naša ciljna grupa su srednjoškolci, odnosno prvi razred srednje škole, mješovite srednje škole u Kalesi. Razlog zašto smo se opredijelili za ovaj projekat jeste što su mladi, odnosno srednjoškolci, sve više izloženi lošim uticaju, lošim društvu, na ulici su, po kafićima. Naš cilj jeste da njih sklonimo sa takvih mjesta, da se posveti što zdravijem načinu života, kako bi na kraju dobili jedan obrazovan mladi kadar koji će prije svega pomoći sebi, drugima i našoj opštini, odnosno našem društvu, doprinijeti nekom poboljšanju. Tokom treninga učesnici, njih oko 20, imali su zadatak da u grupama osmisle i napišu jedan projekat i isti prezentuju poslovnim subjektima sa područja naše općine s ciljem da pronađu donatore za realizaciju svoje projektne ideje. Time bi potencijalnim poslodavcima predstavili svoja umijeća i prezentovali svoje poslovne biografije. Međunarodni forum solidarnosti Emaus u saradnji sa javnom ustanovom Centar za socijalni rad Kalesija je protekla dva dana na području općine Kalesija izvršio podjelu drva i uglja za 10 porodica u stanju socijalne potrebe. Svaka od porodica je dobila po tonu drva i uglja, što je značajna pomoć s obzirom da se radi o porodicama koje se nalaze na evidenciji Centra za socijalni rad kao porodice u stanju socijalne pomoći. Proteklih dana osnovna škola Gornji Rajinci bila je domaćin 19. po redu općinskog takmičenja prve pomoći za osnovne škole. Organizator je Crveni križ općine Kalesija, a ovogodišnji prvaci su učenici osnovne škole Memići, koji su tako stekli pravo na kantonalnom takmičenju. Općinsko takmičenje iz prve pomoći i samopomoći održano je u srijedu u osnovnoj školi Rajinci Gornji. Učešće na takmičenju je uzelo svih 5 osnovnih škola sa područja općine Kalesija. Domaćini su bili zadovoljni sa organizacijom i naravno sa ishodom ovog takmičenja, o čemu nam govori direktorica Amira Gutić. Pa evo, ove godine smo mi domaćini, naša škola je znači domaćin na općinskom takmičenju pod naravno pokroviteljstvom i organizatorom Crvenog križa općine Kalesija. Učestvuje svih 5 škola sa naše općine. Djeca su uglavnom, odnosno Crveni križ u organizaciji sa ljekarima koji čine komisiju, su napravili improvizovane rane i oni znači formiraju jedan tim, obilaze jednu do druge grupe i tako proglase pobjednika. Po prvi put sam i ja u svemu ovome, tako da ne mogu vam baš mnogo reći o tome. Riječ je o 19. takmičenju koje se održava u organizaciji Crvenog križa općine Kalesija, a koje je, kao i do sada, uspješno organizovano i realizovano. Safet Šahmanović, sekretar Crvenog križa općine Kalesija, ovom prilikom se zahvalio svim školama što su uzeli učešće u ovom takmičenju, te se nada kako će pobjednik na najbolji način predstaviti općinu Kalesiju na kantonalnom takmičenju koje se održava u maju mjesecu. Znači, evo danas se nalazimo u osnovnoj školi Rajinci koja je domaćin 19. općinskog takmičenja iz pružanja prve pomoći i samopomoći. Na takmičenju se odazvalo svi 5 osnovnih škola s općine Kalesija, znači, a 14. maja imamo kantonalno takmičenje koje se održava u Živincama. Znači, pobjednička ekipa sa općinskog takmičenja iz Kalesije odlazi na kantonalno takmičenje i predstavlja općinski Crveni križ na kantonalno takmičenje. Ovom prilikom želim da se zahvalim svim školama na odzivu i koje su stvarno zadnja dva mjeseca radile intenzivno, pripremale učenike. Bili smo u stalnim kontaktima, repromaterijal, zavodni materijal, sve smo obezbijedili i znači takmičenje će da bude baš pravo organizovano. Što se tiče žirija, angažovali smo 3 dekara, znači naše mlade dekare iz Doma zdravlja Kalesija, doktorica Dina, doktorica ona Jahićka, doktorica Karićka i 2 volontera Crvenog križa koji smo poslali na seminar, koji su završili obuku da mogu biti sudije na ovakvim takmičenjima i oni će predstavljati, ići na takmičenje kantonalno u Živince, biti sudije od strane Crvenog križa općine Kalesija.
Osnovna škola Memići na takmičenju osvojila je prvo mjesto. Drugo mjesto pripalo je osnovnoj školi Tojšići, treće osnovnoj školi Kalesija, četvrto osnovnoj školi Rejnci Gornji i zadnje, odnosno peto mjesto, pripalo je osnovnoj školi Vukovje. Abdija Osmanović iz Živinica, koji je optužen da je ženu sa blagom mentalnom retardacijom držao u seksualnom i radničkom ropstvu, te je mučio, zlostavljao i ponižavao. Na sudu Bosne i Hercegovine je osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 18 mjeseci. Osmanović se prema optužnici tereti da je tokom 2013. i 2014. godine u ropskom odnosu držao AS, osobu sa blagom retardacijom, koju je za novčanu naknadu preuzeo od svog brata. Nesretnoj djevojci je potom ograničio svako kretanje, držao je zatvorenu u kući i odvodio na različita mjesta na području Živinica i Bihaća, te tjerao da prosi. Za kolektivnu dženazu 11. jula u Memorijalnom centru Potočari do sada su spremni posmrtni ostaci 70 žrtava. Osim ovog broja, u identifikacionom centru nalazi se još 115 identificiranih na temelju DNK metode i od porodice, ali zbog nekompletnosti tijela porodice su se izjasnile da još ne žele ukopati posmrtne ostatke, kazala je glasnogovornica Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine Lejla Čengić. Ona je dodala da do kolektivne dženaze 11. jula očekuje da će biti još identifikacija s obzirom da su pronađeni posmrtni ostaci i u masovnoj grobnici u Kozluku, gdje je ekshumirano 55 posmrtnih ostataka, od čega 15 kompletnih i 40 nekompletnih tijela. U petak je Tuzlanski list BH Glas svečano obilježio 5 godina postojanja i uspješnog rada. Svake godine u okviru svečanosti organizuje se završni dio uspješno realiziranog projekta Pozitivna ekonomija, ovog puta za 2015. godinu. Kako je istakao direktor BH Glasa Vahid Karahodžić, radi se o projektu koji se već četvrtu godinu realizuje u saradnji sa vladom Tuzlanskog kantona, koji ima za cilj afirmaciju pozitivnih dešavanja u privredi. Za najboljeg načelnika u Tuzlanskom kantonu izabran je Asim Aljić, načelnik Živinica, a za humanistu privrednika izabran je Sead Džafić iz Kalesije, vlasnik Unistoka, a u kategoriji šampion biznisa nagrada je također otišla u Kalesiju za firmu Unistok. U sali Bosanskog kulturnog centra Alija Izetbegović Kalesija održana je promocija knjige Zavičajne priče. Knjiga Zavičajne priče jeste zbirka priča pristiglih na literarni natječaj, što ga je 2014. godine raspisala javna ustanova Gradska biblioteka Kalesija. Pobjednik na prvom natječaju bio je Hazim Karić, a na drugom Isnam Taljić. U knjizi je objavljeno 17 najuspješnijih priča. Mogu reći da je danas, da se osjećamo danas prilično lijepo, obzirom da prisustvujemo, da kažemo, posljednjem činu u realizaciji, znači, ovog projekta, znači literarni natječaj, Zavičajna priča. Kada smo, znači, kada smo sa tom idejom krenuli, znači, nismo znali kakav će biti, da kažemo, epilog ove priče. Išli smo onako vođeni više nekim entuzijazmom, obzirom da smo pretpostavljali da ipak ovaj projekat, odnosno da na ovim prostorima postoje ljudi koji još uvijek gaje, znači, tu neku emociju prema kulturi, prema pisanoj riječi. Tako da smo u ove prethodne dvije godine kroz ovaj literarni natječaj, znači, prijavilo nam se nekih preko 70 radova i pristiglo iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, čak i izvana, što je zaista, da kažemo, premašilo naša očekivanja. Kad su u pitanju sama danas, znači, ovo što imamo ovdje pred nama, znači ovu knjigu, zbirku priča, već ona oštampana prije nekih mjesec dana i po reakcijama čitalaca evidentno je, znači, da su tu sadržane najbolje priče po ovim literarnim natječajima sa širokim, da kažem, nekakvim spiskom imena i renomiranih imena u BH književnosti. I smatram da je ovo jedan, da je ovaj projekat ispunio svoj cilj, jer nam je bio cilj upravo da animiramo te zavičajne priče koje u sebi sadrže neku autentičnu informaciju o ljudima, vremenima, događajima, i koja može poslužiti i u nekom narednom periodu kao inspiracija
nekim ljudima ili istraživačima, ljudima od struke koji će znači učestvovati u nekim drugim projektima. S obzirom da se ova prva dva literarna natječaja pod nazivom Zavičajna priča pokazala kao pun pogodak i da je to rezultiralo knjigom, zbirkom priča, odlučili smo da nastavimo sa tom praksom i raspisali smo novi književni natječaj za najbolju kratku priču pod nazivom Ratna priča. Bilo je dvojbe da li ćemo ići sa tematskim natječajem ili da to bude samo natječaj da svi pišu po svome slobodnom izboru, da nema tematskog ograničavanja. Ipak smo se odlučili da to bude tematski ratna priča, da na taj način odamo priznanje ljudima koji se borili za ovu državu, za Bosnu i Hercegovinu. I tamo smo naveli da jedan od uvjeta da priča mora da afirmiše hrabrost i humani način ratovanja pripadnika armije Bosne i Hercegovine i dobrotu bosanskog čovjeka u ratnim okolnostima. Također smo rekli da priča nipošto sadržaj ne smije da potiče rasnu, nacionalnu ili vjersku mržnju. Literarni natječaj je otvoren do 15. maja. Već pristižu prve priče, zanimanje je veliko, ne samo u Kalesi nego i u Tuzli i u Sarajevu. Tako da se nadam da će ovaj literarni natječaj biti pun pogodak i da će i on rezultirati novom knjigom. Radovi se mogu slati na adresu Gradska biblioteka, Ulica žrtava genocida u Srebrenici, 75.260 Kalesija, ili elektronskim putem na mail bibliotekakalesija@gmail.com. Na sajmu knjige u Sarajevu nagrada za najbolji debitanski roman u 2016. godini pod nazivom Zločin i oprost otišla je u ruke Nermine Subašić iz Vukovija. Nermina Subašić je rođena 1998. godine, završila je osnovno obrazovanje u Gornjim Vukovijama kao učenik generacije, a školovanje je nastavila u Sarajevu u Zubotehničkoj školi, gdje također postiže odlične rezultate. Nermina je do sada više puta nagrađivana kada je u pitanju književnost, a promocija njenog romana bit će upriličena naredni mjesec i u Kalesiji. Prelazimo i na vijesti iz sporta. U srijedu je odigrano 23. kolo druge lige Federacije Bosne i Hercegovine Grupa Sjever, gdje su fudbaleri Sloge na domaćem terenu slavili protiv Dizdaruše rezultatom 3:1, a fudbaleri Bosne iz Kalesije poraženi su na gostovanju od Prokosovića rezultatom 2:0. Kada je u pitanju 24. kolo, sutra se igra i veliki komšijski derbi, a sastaju se upravo ove dvije ekipe, Bosna iz Kalesije i Sloga iz Stojšića. Fudbaleri iz Stojšića su na 7. poziciji na tabeli, dok su fudbaleri Bosne na 13. mjestu. Biće ovo zaista zanimljiva utakmica. Vremenska prognoza za sami kraj sedmične hronike. Sutra vrijeme prije podne oblačno, od sredine dana djelimično vedro. Poslije podne u Bosni lokalni pljuskovi. Jače na oblačenje u noći sa subote na nedjelju. Najniža jutarnja temperatura između 3 i 7, a najviša dnevna između 15 i 20 stepeni Celzijusa. U nedjelju, dakle za 1. maj, očekuje nas kiša. Lokalni pljuskovi sa grmljavinom, a očekuje se između 5 i 15 litara po metru kvadratnom. Vjetar slab istočnog smjera, najniža temperatura od 4 do 8, dok će najviša dnevna ići do 17 stepeni Celzijusa. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za ovo izdanje naše informativne emisije Sedmična hronika. Mi se svakako gledamo i naredni petak. Vašoj pažnji preporučujemo da i dalje ostanete uz program Neon televizije, jer slijedi snimak 35. redovne sjednice općinskog vijeća. Svima onima koji proslavljaju 1. maj želimo da poželimo puno sreće i svakako da praznik provedu uz one koje vole i koji su im dragi. Doviđenja i do gledanja.